Mlad ste čovek, otkud to da se bavite ribolovom? Pa vidite, kao mali sam pecao. Zavoleo Dunav. Radio sam kod privatnika nekih 10 godina uz drugara, što se kaže, Nenada Petrovića. Dao mi je savet, pošto volim Dunav, da krenem da ribarim. Spojio sam lepo i korisno i to je to. Ste zadovoljni? Naravno. Znanje i manje. Nedeljom u 11 na prvom programu.